Nalaz vještaka iz Banja Luke pokazao da je mnogo veća vjerovatnoća da Dženan Memić nije stradao u saobraćajnoj nesreći. Sarajevsko kantonalno tužilaštvo traži novo vještačenje. Lideri HDZ BiH i SNSD-a složni da se što hitnije treba formirati savjet ministara Bosne i Hercegovine. Ostale stranke bez puno optimizma. Venecija i dalje pod vodom. Trg Svetog Marka zatvoren za turiste. Dobro večer, ovo je treći dnevnik federalne televizije. Mnogo je veća vjerovatnoća da Dženan Memić nije stradao u saobraćajnoj nesreći. Utvrdili su to vještaci iz Banja Luke, a nalaz su predstavili u nastavku suđenja Ljubi i Bekri Seferoviću. Sarajevsko kantonalno tužilaštvo traži novo vještačenje. Porodica Memić poručila je da su ovim nalazom potvrđeni njihovi raniji navodi da je Dženan ubijen. Ovdje smo utvrdili znači da je nekih 80%, to sam malo prije rekao, vjerovatnoća da se saobraćajna nezgoda nije dogodila ili se bar nije dogodila na opisan način što nam je bio zadatak od strane suda. Ovo je između ostalog prezentovano u nastavku suđenja Ljubi i Bekri Seferoviću, koje je upravo tužilaštvo kantona Sarajevo tereti da su izazvali saobraćajnu nesreću u kojoj je stradao Dženan Memić. Navedeno vještačenje pobilo i druge navode iz optužnice, pa i da je uopšte došlo do kontakta Dženana sa kombijem koji su vozili Seferovići. Isključuje mogućnost pri brzini simulirane od 47, odnosno 50 km na sat, da je udarac glave mogao izazvati to oštećenje. Tragovi na odjeći se ne poklapaju sa tragovi na licu mjesta iz razloga što ne postoje tragovi na podlozi koji su fiksirani, te samim tim možemo smatrati ili možemo dovesti u sumnju da su tragovi na odjeći nastali na tom licu mjesta, odnosno da su nastali na mjestu na kom su zatečeni. Branilac Ljube i Bekrije Seferovića zadovoljan. Definitivno nije saobraćajna nesreća. Taj dečko je izgubio život, da tako kažem, da ne kažem da je ubijen. To će biti predmet daljnje istrage ovog ili onog tužilaštva, ali sigurno se desilo mnogo, mnogo gora i ružnija stvar od onog što tvrdi tužilaštvo. Postupeći tužilac Sead Kreštalica odbacio ovo vještačenje te traži da se uradi novo i to da ga urade eksperti izvan naše zemlje. Dok u tužilaštvu ostaju pri navodima da je Dženan stradao u saobraćajnoj nesreći, njegova porodica zadovoljna vještačenjem te ponavlja da je on ubijen. Ševal Kovačević danas podnosi zahtjev o njegovom razrješenju jer je izmislio saobraćajnu nesreću. Saobraćajna nesreća se nije desila, on je to izmislio. I danas podnosim prijavu protiv njega da se razriješi, da on ne može više biti vještak. Obzirom da je teret dokazivanja na tužilaštvu, postavlja se pitanje da li je tužilaštvo bilo u stanju da dokaže da se uopšte desila saobraćajna nezgoda. Podsjećamo, vještačenja su slijedila nakon što je Federalni vrhovni sud poništio prvostepenu presudu kojom su Seferovići oslobođeni krivice. Suđenje će biti nastavljeno u petak 13. decembra, kada bi trebalo biti prezentovano vještačenje medicinske struke, koje također treba da uradi Institut Zenic iz Banja Luke. 600 dana je prošlo od prvog okupljanja neformalne grupe građana Pravda za Davida, koji traže da se predmet dostavi državnom tužilaštvu. Poručuju da ne odustaju od otkrivanja istine i procesuiranja odgovornih. Više od 70 članova grupe naći će se na optuženičkim klupama do kraja godine, a krajem decembra nastavlja se suđenje i Suzani Radanović Davidovoj majci. Zato Banjalučani pitaju zašto se slučaj Davida pretvara u slučaj njegovih roditelja i članova grupe. Postavljamo pitanje ko je ovdje lud? Tek ćemo da vidimo kako će sud da postupi ovim postupcima. Vjerujemo u nezavisnost i objektivnost osnovnog suda u Banja Luci, ali to ćemo tek da vidimo. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik potvrdio je da je prijedlog članova u Stalne komisije predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a koje je jutros kolegijumu doma uputio poslanik Staša Košarac, odgovor na inicijativu SDS-a i PDP-a o izmjenama poslovnika o radu tog tijela.
Dodik je predvodio stranačko izaslanstvo koje se u Mostaru sastalo s kolegama iz HDZ-a BiH, gdje se među ostalim razgovaralo upravo o zastoju u formiranju vlasti. Suradnju stranaka Milorad Dodik i Dragan Čović ocijenili su dobrom i kontinuiranom, s mnogo sličnih stavova o procesima pred kojim se BiH nalazi. Jedino je neslaganje, kako su kazali, u vezi s dozom optimizma da će se uskoro blokada u vlasti pomaknuti s mrtve točke. Moram da kažem da mi to nismo uradili s voljom i da je to nešto što smo činili iz neke odgovornosti koje imamo, jer ne želimo čak ni, i mi hoćemo da poštuje se volja Narodne skupštine. To je za nas primarno. Ja sam zagovornik ideje da sjednemo zajedno i da otkočimo ovaj proces, da jednostavno on više nema svoj zastoj. Tu postoje još neke nijanse koje moramo potvrditi. Na SNSD-ov prijedlog članova za svih šest stalnih komisija zastupničkog doma Parlamentarne skupštine reakcije BiH stranaka bez mnogo optimizma. Oporba iz RS-a oštra, nazivaju ovaj poziv ponižavajućim i diletantskim. Ostali pak smatraju da je rano za euforični optimizam jer zastupnički dom parlamenta BiH još nije odblokiran. Dodatni je problem prema mišljenju nekih i pozadina SNSD-ovog poteza. Deblokirao bi se rad i tek nakon toga, kad su svjesni da ne mogu više vršiti opstrukcije i da bi Nebojša Radmanović mogao biti smijenjen sa funkcije člana kolegijuma predstavničkog doma, onda SNSD u izglednici imenovao nakon godinu dana članove komisije. Evidentno se vidi da je praktično državni parlament, praktično politički talac unutar stranačkih sukoba i evidentno političkog orgijanja između dva politička bloka u entitetu Republika Srpska. Erik Nelson, američki veleposlanik u BiH, u Brčkom se sastao sa predstavnicima poslovne zajednice te lokalne vlasti. Govoreći o blokadi procesa formiranja vlasti u našoj zemlji, Nelson je poručio da je ovo pitanje iznimno bitno za provedbu daljnjih reformi koje su našoj zemlji potrebne. Formiranje vlasti na bilo kom nivou je nešto što je oduvijek bilo predmet našeg interesovanja i što smo uvijek naglašavali, ali prvenstveno formiranje vlasti koja dobro funkcioniše i koja je u stanju da provede reforme i odluke koje će omogućiti napredak. Komisija za odlučivanje o sukobu interesa nije pokrenula postupak protiv hrvatskog premijera Andreja Plenkovića, koji je prijavljen da je 2003. kao službenik u Ministarstvu vanjskih poslova kupio stan po povlaštenim uslovima jer se prijava protiv njega odnosila na period kada nije bio zvaničnik. Nije pokrenut postupak ni protiv ministra pravosuđa Dražena Bošnjakovića. Prijavljen je da je u žalbenom postupku ukinuo rješenje o imenovanju za stalnog sudskog vještaka osobe koja je vještačila u predmetu Fimi Media. Ponovo je pokrenut postupak protiv hrvatskog ministra financija Zdravka Marića da bi se utvrdilo da li je povrijedio načela obavljanja javne dužnosti u slučaju Agrokor. Ja mislim da se vrlo jasno može iz toga svega iščitati da cijelo vrijeme sam pazio na očuvanje i ne samo ovoga mog osobnog nekakvog dostojanstva, nego i funkcije koja mi je povjerena. Dakle, prije svega uvijek isključivo vodeći se javnim interesima na prvom mjestu. Vodeće čileanske političke stranke dogovorile su promjenu ustava iz vremena vojne diktature od prije gotovo 40 godina. Sporazum je potpisan nakon višesedmičnih burnih demonstracija u toj zemlji. Nakon napornih pregovora predstavnici konzervativne koalicijske vlade i opozicije dogovorile su u Santiago put prema donošenju novog ustava. U dvostranom dokumentu Sporazum za mir i novi ustav poziva se na posvećenost ponovnom uspostavljanju mira i javnog reda u Čileu. Građani će se na referendumu u aprilu naredne godine moći izjasniti žele li promjenu ustava donesenog prije gotovo 40 godina za vrijeme vojne diktature Augusta Pinochea. Narod je uspio pomjeriti političke granice. Prvi put u demokratiji imat ćemo direktno glasanje, gdje ćemo pitati narod želi li ili ne želi ustav i pitati ih koji bi trebao biti mehanizam njegove promjene. Sporazumom se popustilo pred zahtjevom demonstranata koji sedmicama u često nasilnim protestima traže promjenu socijalnog i ekonomskog sistema zemlje. Tokom burnih antivladinih demonstracija ubijeno je više od 20 osoba, a ranjeno gotovo 1000. Čile ima sigurnu mogućnost da bude više demokratski. Ovim sporazumom narodu Čile je omogućeno da odluče o najboljem načinu da se napravi ustav koji će zastupati svakoga. Ovo je vrijeme za politiku liderstva, odgovornosti i dijaloga, za dobrobit Čilea,
Sporazum je prvi korak koji je historijski i fundamentalan da se počne izgradnja našeg novog društvenog pakta gdje će građani imati vodeću ulogu. Protesti u Čileu započeli su zbog najave povećanja cijene karata za metro, a pretvoreni su u pokret protiv ekonomske i socijalne nejednakosti. Iako je predsjednik te zemlje Sebastian Piñera odustao od uvođenja te mjere, nasilni protesti i dalje traju. Centralni trg Svetog Marka u Veneciji poplavljen je i zatvoren za turiste. Najmanje 4 osobe su stradale, a pod vodom je 70% površine grada. Lokalne vlasti saopštile su da je plima dostigla 154 cm manje ispod očekivanog, ali da je i dalje stanje alarmantno. Gradonačelnik Venecije Luigi Brugnaro je okrivio klimatske promjene za plavljenje grada, istorijske bazilike, trgova i zgrada starih više vjekova. Vlada Italije juče je proglasila vanredno stanje u Veneciji i dodijelila početnih 20 miliona evra za saniranje štete. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Oko 300 Bišćana protestovalo je ispred privremenog prihvatnog centra Bira, izraživši tako nezadovoljstvo situacijom s migrantima i izbjeglicama u ovom gradu. Zahtijevaju zatvaranje ovog centra, izmještanje migranata i izbjeglica van urbanog područja i maksimalnu zaštitu stanovnika Bihaća. Operativna grupa za situaciju sa migrantima u Unsko-sanskom kantonu najavila je ograničavanje kretanja korisnika usluga prihvatnih centara Bire i Mirala, međutim do toga danas nije došlo. Niko od nadležnih se nije očitovao o tom pitanju, kao ni o eventualnom produžavanju ili raskidu ugovora o korištenju prostora nekadašnje fabrike Bira. Inače, danas je istekao ugovor o zakupu Bire u Bihaću i Mirala u Velikoj Kladuši. Ljudi kradu, ljudi pljačkaju, ljudi vrše nuždu po dvorištu, ljudi prave štete, ljudi... Ne znam što vam rekao, što ne rade, ali što ne valja. Ovaj tranzit kojim oni hoće da do hrvatske granice, to im neće uspjeti, jer sve granice su obezvrijeđene i bit će vraćeni, to oni znaju. U mjestu Donji Hadžići obavljena je dženaza za 12 identifikovanih žrtava pronađenih u masovnoj grobnici Lokvice na Igmanu početkom jula ove godine. Za porodice koje su 27 godina čekale da se dostojanstveno oproste od članova svoje porodice, ovo je u isto vrijeme i tužan i radostan dan jer su konačno našli smiraj. Dženazu je klanjao zamjenik Reisul Uleme Husein Efendija Smajić. U ovoj opštini još se traga za 74 osobe dobi od 19 do 70 godina. Upućen je poziv svima koji imaju saznanja o mjestima gdje se nalaze posmrtni ostaci žrtava da o tome obavijeste nadležne institucije. U Bosni i Hercegovini traga se za još 7210 nestalih osoba. Iako je danas trebalo da bude potpisan ugovor između rektorata Univerziteta u Sarajevu i Kliničkog centra u Sarajevu da bi bio omogućen početak nastave na fakultetima medicinske grupacije, do toga nije došlo. Hitno je zasjedao Senat. Zaključeno je da nema uslova za potpisivanje ugovora, ali zahtijevaju da se nastava počne održavati naredne sedmice. Još jedan buran sastanak iza zatvorenih vrata Senata, no pozitivnog ishoda nema, kao ni konkretnog dogovora o početku nastave o predmetima grupacije medicinskih nauka. Zatražili smo od Medicinskog fakulteta ponovo da se nastava nastavi izvoditi, jer se izvodila prve 3 sedmice pa su je prekinuli. Ukoliko se to ne dogodi iza nedjelje, da ćemo tragati za alternativnim rješenjima i u tom pogledu zatražiti da se angažiraju nastavnici sa drugih medicinskih fakulteta. Senat je zaključio da nema uslova za potpisivanje ugovora sa Kliničkim centrom Univerziteta u Sarajevu. Prvi razlog je, kako navode, što nije završena pravna integracija. Za Medicinski fakultet riječ je o urušavanju ove obrazovne institucije. Da se izvrši pravna integracija, da univerzitet postane jedno pravno lice u ime koga rektor ima pravo da potpisuje ugovore i da se obezbijedi novac, i kad budemo imali dokaz da je novac obezbijeđen i da ja onda imam pravo raspolagati tim novcem kao rektor, ja tada mogu potpisati ugovor. Mi ne dobivamo pare po čovjeku, nego po studentu. 1000 studenata stomatologije za pola nastave će preći nama, zajedno sa naših 1300, a za naše pare. Iz resornog ministarstva smatraju da nastave nema zbog neodgovornosti rektora. Prekjuče smo se dogovorili rektor i Klinički centar Univerziteta u Sarajevu da krene nastava, a on sad opstruira. Pored toga, po nalogu politika mora pokazati nefunkcionalnost ministarstva i sakriti svoju nesposobnost i nedostatak želje da završi započetu integraciju. Za to vrijeme ispaštaju studenti stomatološkog, farmaceutskog, kao i fakulteta zdravstvenih studija kojima je već sedmicama prekinuto izvođenje nastave i kliničkih predmeta na Kliničkom centru.
Ove godine Bosna i Hercegovina će proslaviti 10. noć teatra koja se obilježava 3. subotu u novembru. Na ovogodišnju jubilarnu pozorišnu manifestaciju prijavljeno je 5 državnih pozorišta, a svojim učešćem program će obogatiti i BH muzeji, akademije, kulturno-sportski centri, amaterska pozorišta te druge kulturno-umjetničke ustanove. Na ovogodišnju noć teatra Bosne i Hercegovine prijavljeno je 19 učesnika koji će u 14 gradova predstaviti 26 različitih programa. Pored predstava koji su osnovni program noć teatra, svakako nam je važno da kažemo da imamo i promocije knjiga, online teatarske izložbe, dva festivala koji su uključeni u program noć teatra, dakle festival Kestenburg koji će biti otvoren upravo 16. novembra u Banjoj Luci i drugi festival dramskog stvaralaštva Vlasenica. U sklopu manifestacije u Muzeju književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine biće upriličena promocija knjige Laboratorija lutkarstva Bijenale jugoslovenskog lutkarstva Bugojno 1979. do 1989. godine autora Vahida Durakovića. To je jedna pomno rađena studija koja se tiče najuže oblasti zbog kojih zapravo postoji nauka o pozorištu u bilo kojoj zemlji na svijetu, pa i ovako maloj kakva je naša. Osim ovom promocijom, Sarajevo će noć teatra obilježiti izvedbom predstave o žalošćena porodica prema poznatom tekstu Branislava Nušića u režiji Ahmeda Imamovića. Centralna manifestacija biće održana u Bosanskom narodnom pozorištu u Zenici, gdje će ljubitelji teatarske umjetnosti moći pogledati premijernu izvedbu predstave Otelo. Zanimljivost za kraj dnevnika. U posebnoj pošti u gradiću na sjeveru Njemačke, Himmelfortu, Deda Mraz odgovara na 1000 dječjih pisama iz cijelog svijeta. Kao sastavni dio godišnjeg događaja koji organizuje Njemačka pošta, Deda Mraz i njegovih 20 pomoćnika odgovaraju na raznim jezicima kao i na Brajevom pismu, a svako pismo ima posebnu markicu Deda Mraza. Toliko u trećem dnevniku večeras, slijede prognoza vremena i sportski blok. Hvala na pažnji, laku noć. Sutra umjereno do pretežno oblačno i vjetrovito. Slabija kiša u Hercegovini i jugozapadu Bosne. Jače padavine se prognoziraju za područje Krajine. U ranim jutarnjim satima su izgledni olujni udari juga. Jutarnja temperatura od 7 do 13, na jugu do 17, najviša dnevna od 13 do 19 stepeni. U naredna 3 dana nestabilno sa povremenim padavinama. U nedjelju pretežno oblačno i vjetrovito, od poslijepodnevnih sati jače padavine u većem dijelu zemlje. U ponedjeljak pretežno oblačno vrijeme, veći dio dana sa slabom kišom. U utorak pretežno oblačno, u Bosni prije podne dosta niske neoblake. Po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom. Umjerene temperature i stabilnije vrijeme ugodno će djelovati na većinu stanovništva. Slabije izražene poteškoće u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije moguće su kod meteoropata. Hvala na pažnji i doviđenja.